Mogu malo ući? Može. Evo. Koji je ovo Modrički lug? Ovo je Modrički lug. Broj 23, evo. Jeste. Koliko ovdje ljudi živi? Ovdje je jedna porodica, ja sam tamo sa materom živim, a tamo su ostali sestra i otac. Koliko u ovoj kući živi ljudi? Ovdje je 5 i tamo 2, 7. I kada je poplavilo? Ima 7 dana. Aha. A tamo u ovoj kući koliko? Tamo je 5, 6. Kako se zovu prezimena? Rizić. Svi smo Rizić. Svi se Rizić. I ukupno na 3 kuće poplavljene, ove male objekte živi, koliko je to? 5. Ovdje 5 su tamo 2. I tu... To je tako 12-13. Sad je. Ne. Znaš šta? Dobre.